Prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Leskovac, broj obolelih od koronavirusa u našem gradu od početka epidemije je 596, Vlasotincu 114, Bojniku 27, Lebanu 45 i Medveđi 12. U COVID centru Leskovačke opšte bolnice, prema poslednjim informacijama, hospitalizovano je ukupno 49 osoba, primljeno je novih 8, a otpušten je jedan pacijent. Danas nije bilo upućenih u klinički centar Niš, ali je jedna osoba koja je primljena u jako lošem stanju preminula. Prema preliminarnim rezultatima Gradske izborne komisije, od 117.670 upisanih birača, pravo glasa na lokalnim izborima u Leskovcu iskoristilo je 68.912, odnosno 58,56%. Poštovani gledaoci, dobroveče. Gledate Panoramu televizije Leskovac. Moje ime je Suzana Živković. Prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Leskovac, broj obolelih od koronavirusa u našem gradu od početka epidemije je 596, u Vlasotincu 114, Bojniku 27, Lebanu 45 i Medveđi 12, što znači da je ukupan broj zaraženih u Jablaničkom okrugu 794. Iz COVID centra nakon lečenja u istom periodu otpušteno je 500 pacijenata. Obolelih zdravstvenih radnika je 115, a od tog broja u Leskovcu 102. Na teritoriji okruga do sada je testirano 10.907 lica, od čega u Leskovcu 7.924. U COVID centru Leskovačke opšte bolnice prema poslednjim informacijama hospitalizovano je ukupno 49 osoba. Primljeno je novih 8, a otpušten je jedan pacijent. Danas nije bilo upućenih u klinički centar Niš, ali je jedna osoba koja je primljena u jako lošem stanju preminula. Nesrećni muškarac nije testiran na COVID-19, s obzirom na to da nismo uspjeli da obavimo ovaj postupak zbog stanja u kojem je stigao, potvrdio je za našu televiziju Nebojša Dimitrijević, direktor opšte bolnice. Prema preliminarnim rezultatima Gradske izborne komisije, od 117.670 upisanih birača, pravo glasa na lokalnim izborima u Leskovcu iskoristilo je 68.912, odnosno 58,56%. Broj nevažećih glasačkih listića je 2.134, odnosno 3,10%. Saopšteno je danas na sednici ove komisije. Najveći broj glasova u Leskovcu osvojila je Srpska napredna stranka i lista Aleksandar Vučić za našu decu, koje je pripalo 35.651 glas i 51,73% i 45 odborničkih mandata. Lista Socijalistička partija Srbije Ivica Dačić osvojila je 8.669 glasova, odnosno 12,58% i 11 mandata. Treća stranka sa najvećim brojem glasova na lokalnim izborima je Grupa građana za Leskovac zajedno, dr. Nenad Zdravković, kojima je poverenje ukazalo 5.416 građana, odnosno 7,86% ukupno upisanih birača, zahvaljujući čemu su osvojili 6 odborničkih mandata. Zatim slede liste Jedinstvena Srbija Dragan Marković Palma sa 5.156 glasova, to jest 7,48% i 4 mandata. Potom Milan Stomatović, Zdravo da pobedi, Dragan Jovanović, Bolja Srbija, Zdrava Srbija, osvojila je 3.876 glasova, odnosno 5,62% i 4 mandata. Cenzus na lokalnim izborima u Leskovcu prešla je još Grupa građana Gojko Veličković, koje je pripalo 2.509 glasova, 3,64% i 3 mandata. Cenzus nisu prešli Leskovački radikali, koji su osvojili 1.254 glasa ili 1,82% od ukupnog broja upisanih birača.
Srpska stranka Zavetnici sa 1161 glasom i 1,68%. Sergej Trifunović, Pokret slobodnih građana sa 1134 glasa i 1,65%. Metla 2020, Živi zid je osvojila 1089 glasova i 1,58% i najmanji broj glasova na lokalnim izborima u Leskovcu osvojio je Narodni blok 1,21%. Na sednici je formirana radna grupa Gradske izborne komisije radi pripreme predloga odluke po prigovorima Žaka Ilića i Nikole Mladenovića, o kojima će se radna grupa izjasniti u roku od 48 sati. Nakon što se utvrde i konačni rezultati izbora, oni će biti saopšteni javnosti. Juče su održani parlamentarni, pokrajinski i lokalni izbori na kojima je pobedila Srpska napredna stranka. Pitali smo sugrađane šta očekuju posle izbornog procesa. Dan nakon izbora u Leskovcu protiče uobičajeno. Pitali smo naše sugrađane da li su juče izašli na izbore i da li su zadovoljni postignutim rezultatima. Da li ste glasali juče? Da, glasali smo. A jeste zadovoljni rezultatima? Pa jesmo na neki način, dobro na neki ne, ali hvala Bogu šta je to je. Pa dobro je, zadovoljni. Vi zadovoljni? Zadovoljni, puno hvala gradu Leskovcu i svim glasačima. Ti izašao juče na izbore? Nisam, za koga da glasam? Pa nemam za koga da glasam. Među odgovorima je i onaj koji kaže da se nadaju da će stranka koja je osvojila najveći broj glasova opravdati ukazano poverenje. Pa ne znam da li će nešto da se promeni, ali trebalo bi. Svi smo optimisti da ne bolje, ali tako? Očekujemo da budu bolje penzije, plate, mladi da rade. Za vas mladi da bude dobro, a za nas stari. Ako očekuje nešto za bolje sutra? Na republičkom nivou građansku dužnost obavilo je 50,2% građana, a na lokalnom 58,57%, odnosno 68.912 građana. U nastavku Panorame saznaćete kakvi su rezultati izbora u lokalnim samoupravama na području Jablaničkog okruga. Kada će se vršiti suzbijanje odraslih formi komaraca zamagljivanjem po utvrđenoj maršruti, a u okviru akcije sistemske deratizacije i dezinsekcije na teritoriji grada Leskovca. Kakvo nas vreme očekuje sutra? Lista Aleksandar Vučić za našu decu na jučerašnjim izborima za lokalni parlament osvojila je većinu od 45 odborničkih mesta, dok je za novi saziv republičkog parlamenta dobila podršku 41.277 birača sa područja grada Leskovca, rekao je na konferenciji za novinare u sedištu gradskog odbora ove stranke lider leskovačkih naprednjaka i aktuelni gradonačelnik Goran Cvetanović. On je naglasio da naprednjaci mogu sami da formiraju vlast, ali da su njihova vrata za eventualne koalicije otvorena. Liste Srpske napredne stranke i za republički kao i za lokalni parlament nije slučajno podržao ovaj broj građana, naglasio je Cvetanović. Ovakav rezultat smo očekivali, jer za nas su dela. Ne prazne reči, ne obećanja bez pokrića, već samo rad i disciplina koji su doveli do ovih rezultata. Svakodnevnim i predanim radom promenili smo naš izgled grada i svakog sela u okolini. Srpska napredna stranka je u Srbiji radila za svaki grad, za svaku opštinu, za svako selo, za svakog pojedinca, za budućnost, za ljubav, za veru, za obrazovanje, za nove puteve, za pune škole i vrtiće, za stabilnost, za penzionere, za radnike, za zdravstvo, za svakog čoveka naše divne zemlje, za našu decu. Mnogo rada uloženo je od strane Srpske napredne stranke tokom godina vršenja vlasti. Iza nas su kilometri puteva, obnovljene škole, bolnice, značajan razvoj privrede i poljoprivrede, brojna infrastrukturna dela, mnoge kulturne manifestacije, veliki broj novih, što je najvažnije, mladih članova. Cvetanović je zahvalio na podršci. Hvala svima koji su nas juče podržali svojim glasom. Hvala i onima koji nisu, jer sam siguran da ćemo u naredne 4 godine uraditi toliko
da na narednim izborima zaslužimo i njihov glas. Hvala predsedniku Aleksandru Vučiću, koja nam je podrška u svemu što radimo. Izlaznost građana na području grada Leskovca za republičke izbore je 58,85%, dok je za lokalne 58,57%, rekao je Cvetanović. I na lokalnim izborima u Vlasotincu Srpska napredna stranka odnela je pobedu sa 27 osvojenih mandata za odbornike u Skupštini opštine. Na drugom mestu je koalicija SPS-a i Jedinstvene Srbije, kojoj će pripasti 7 mandata. Prema podacima Opštinske izborne komisije, treće mesto na lokalnim izborima u Vlasotincu pripalo je grupi građana dr. Spasić sa osvojena 4 mandata, nešto manji broj glasova, 1385, ali isti broj mandata ima lista Bolja Srbija, Boško Stančić, Dragan Jovanović, Zdravo da pobedi. Pokret za Vlasotince Samo hrabro, dr. Slavoljub Mitov, osvojio je 3 mandata dok radikali nisu prešli cenzus. Zoran Todorović, potpredsjednik Srpske napredne stranke u Vlasotincu, kaže da su ovo očekivani rezultati, ali da je cilj opravdati poverenje građana. Kao i do sada, neko novo rukovodstvo koje će biti na čelu opštine ima viziju da unapredi životne uslove za sve građane na celoj teritoriji opštine. Mislim, u svakom pogledu, i u infrastrukturnom, i u socijalnom, i u zdravstvenom, i u obrazovnom sistemu, i u kulturnim dešavanjima, znači na svim nivoima će opština biti u mogućnosti posle ovih izbora da sprovede sve aktivnosti i na taj način obezbedi bolje uslove za život svim građanima. Ispred koalicije Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije Nebojša Stojanović kazao je da su zadovoljni postignutim rezultatima. Mi smo zadovoljni rezultatom koji smo postigli. On se kreće negde oko 17% osvojenih glasova. Imamo 7 mandata. 8. mandat na nesreću nismo mogli da dobijemo za 10 glasova. Tako da naša koalicija Socijalistička partija Srbije i Jedinstvena Srbija na ovim lokalnim izborima je osvojila 7 odbornika, negde oko 2600 glasova u Vlasotincu. U opštini Vlasotince glasalo je 16.047 građana, odnosno 60% upisanih birača. U opštini Lebane, prema rezultatima opštinske izborne komisije, lista Aleksandar Vučić za našu decu osvojila je najveći broj glasova ili 13 mandata od ukupno 31 koliko ih je u Skupštini. Druga po broju osvojenih glasova je lista SPS Ivica Dačić sa osvojenih 9 odborničkih mandata. Svoje predstavnike u lokalnoj skupštini imaće i grupa građana Inicijativa za Lebane sa 6 osvojenih mandata, zatim grupa građana Goran Jović sa 2, koalicija Srpska radikalna stranka BK sa 1 mandatom. Jedinstvena Srbija, koja je također bila na izbornoj listi, nije osvojila ni jedan mandat. Glasanje je proteklo u najboljem mogućem redu. Nismo imali ni jednu primedbu na rad biračkih odbora koji su oni konstatovali u njihovim zapisnicima. Poštovali su se mere medicinske zaštite, svim biračima jesu dodeljene i rukavice i maska. Sva mesta biračka su bila opremljena sa dodatnim maskama i kako za birački odbor, za stalni sastav, za prošireni sastav, a i naravno za sve birače. Postojale su obezbeđene maske, rukavice i ostala zaštitna oprema. U opštini Lebane za mesto u lokalnom parlamentu borilo se 6 lista. Na 42 izborna mesta ukupan broj glasača je bio 17.551, a procenat izlaznosti je 71,83%. Izborna lista Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić za našu decu ostvarila je na lokalnim izborima u opštini Bojnik ubedljivu pobedu sa preko 66% osvojenih glasova birača. Ova stranka će od ukupno 27 imati 19 odbornika u Skupštini opštine, SPS i Pokret snaga Srbije BK po jednog i grupa građana za bolji i pravedniji Bojnik Ivan Stojanović 6 odbornika. U Bojniku pravo glasa imalo je 8.472 birača na lokalnim i 8.499 na parlamentarnim izborima. Svoje pravo oni su mogli da iskoriste na jednom od 30 biračkih mesta.
tim ljudi koji radi ove izbore, uključujući i mene na čelu sa njima, mogu reći da je 90% slučajeva u izbornim jedinicama moglo da se predvidi i ranije, jer mi u stvari nismo radili kampanju ni mjesec dana, ni posljednja dva mjeseca. Mi smo svakog dana u kampanji i dana u dan želimo da stvorimo što bolje uslove za život svih naših građana. U izbornoj trci u opštini Bojnik učestvovalo je 5 stranaka. SNS, SPS, Grupa građana za bolji i pravedniji Bojnik, Ivan Stojanović, Pokret snaga Srbije, BK i Srpska radikalna stranka. Prema rezultatima jučerašnjih izbora, lista Aleksandar Vučić za našu decu odnela je ubedljivu pobedu u opštinama Crna Trava i Medveđa. U Crnoj Travi je pravo glasa na lokalnim izborima imalo 1222, a na parlamentarnim 1216 birača. U Medveđi, gde su organizovani samo republički izbori, upisano je 6593 birača. Prema rečima opštinske izborne komisije Crna Trava, 12 biračkih mesta otvoreno je i zatvoreno na vreme, uz prisustvo svih kontrolora i poštovanja mera prevencije Zavoda za javno zdravlje. Slavoljub Blagojević, predsednik opštine Crna Trava, navodi da je bilo nepravilnosti na biračkom mestu broj 4, pa će 94 glasova biti poništeno, a glasanje ponovljeno. Konačne rezultate imaće do kraja nedelje. Što se tiče lokalnih izbora, u biračkom spisku je upisano ukupno 1222 birača. Od toga je izašlo 853, procentno to je 69,80. Broj neupotrebljenih listića je bilo 369, broj nevažećih listića je 22, odnosno 2,57%. Što se tiče rezultata izbora, imali smo dve izborne liste. Prva je izborna lista Aleksandar Vučić za našu decu, koja je dobila 711 glasova, procentualno 83,35. Druga izborna lista je izborna lista Ivice Dačić, Socijalistička partija Srbije SPS, Jedinstvena Srbija JS Dragan Marković Palma, koja je dobila 120 glasova, odnosno 14,06%. Najveći broj birača u Medveđi, koja je imala 28 biračkih mesta, odlučio je da svoj glas da listi Srpske napredne stranke, koja je u ovoj opštini osvojila oko 70%, dok se na drugom mestu nalazi Socijalistička partija Srbije sa oko 14% osvojenih glasova. Nebojša Arsić, aktuelni predsednik opštine i poverenik SNS-a, izjavio je da je glasanje proteklo u najboljem redu i da oni već danas nastavljaju sa normalnim aktivnostima i radom na unapređenju i razvoju ove opštine. Izlaznost je bila nekde oko 53%. Srpska napredna stranka je osvojila 69,15%, Socijalistička partija Srbije 14,27%, Srpska radikalna stranka je osvojila 2,25%. Trebamo istaći da je albanska lista dobila negde oko 4,81% ili 171 glas. Pokazali smo zaista da je Medveđa, kao jedna višenacionalna opština, potpuno zrela i pokazala je da je i organizacija kako lokalnih, tako i parlamentarnih izbora u Medveđi uvek bez ikakvih problema. Na parlamentarnim i lokalnim izborima na teritoriji Jablaničkog okruga bilo je 365 biračkih mesta, a pravo glasa imalo je 175.105 birača. Aleksandar Radosavljević, prvi na listi Pokreta slobodnih građana Leskovac, u ime ovog pokreta izdao je saopštenje za javnost u kojem se zahvaljuje svim ljudima koji su, kako kaže, stali uz njih, verovali, dali svoj glas i podržali ovu listu na republičkom i lokalnom nivou. Ovo je samo početak. Mi nećemo odustati od dalje borbe za demokratiju koja u ovom trenutku ima manje nego pre izbora. Sigurni smo da će nas ljudi tek prepoznati, naše ideje i ciljeve, kao i našu energiju. Želimo da istaknemo da smo otvoreni za sve one koji misle dobro građanima našeg grada i okoline i koji žele da nam pristupe i aktivno se uključe u naš rad na putu do slobode, navodi se između ostalog u saopštenju za javnost Pokreta slobodnih građana Leskovac. Nacionalna služba za zapošljavanje filijala u Leskovcu obaveštava javnost da će se isplata redovne novčane naknade nezaposlenim licima za maj 2020. godine izvršiti u utorak 23. juna putem banke Poštanska štedionica.
Privremena novčana naknada licima koja žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije biće isplaćena u sredu 24. juna, saopštavaju iz nacionalne službe. Javno komunalno preduzeće Vodovod obaveštava svoje korisnike da će zbog izvođenja radova na prevezivanju potrošača na novu vodovodnu mrežu u Rudarskoj ulici u Leskovcu u utorak 23. juna od 9 do 17 časova doći do prekida u vodosnabdevanju u pomenutoj ulici. Iz ovog preduzeća mole stanovnike ove ulice da unapred zahvate dovoljnu količinu vode za sanitarne potrebe u okviru svog domaćinstva. Gradska uprava grada Leskovca, Odeljenje za zaštitu životne sredine, obaveštava građane i pčelarska društva da će se vršiti suzbijanje odraslih formi komaraca zamagljivanjem po utvrđenoj maršruti, a u okviru akcije sistematske deratizacije i dezinsekcije na teritoriji grada Leskovca. Zamagljivanje će se izvršiti i u četvrtak 25. juna sa početkom u 18 časova. U slučaju nepovoljnih vremenskih uslova ili drugih nepredviđenih okolnosti, akcija će biti odložena. Elektrodistribucija Leskovac obaveštava korisnike distributivnog sistema da će zbog radova u utorak 23. juna bez električne energije u vremenu od 8.30 pa do završetka radova najkasnije do 12.30 biti stanovnici u sljedećim ulicama. 9 Jugovića, Lepše Stamenković, Jovana Diskića, Mare Đorđević, Norvežanskoj, Obrena Kovačevića, Vasilija Nikolića, Đure Jakšića, Norvežanskoj, Rudarskoj, Avalskoj, Braće Ribnikara, Milutina Bojića, Vojina Petrovića, Kosmajskoj, Mostarskoj, Narodnog fronta i Subotičkoj. Istog dana u vremenu od 9 časova pa do završetka radova najkasnije do 13 sati bez struje će biti potrošači u Miroševcu, Slavujevcu, Igrištu, Drvodilji, Todorovcu, Gornjoj Bunuši, Gorini, Bukovoj glavi, Novakovom ridu, Vini, Bariju, Kaluđercu, Crcavcu, Beštici, Veselovu, Gagincu, Melovu, Oruglici i Ravnom delu. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti otkazani. I da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra i narednih dana. U utorak, 23. juna, pretežno oblačno, mestimično sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Lokalno velika količina padavina. Posle podne na severu do kraja dana i ostalim krajevima postepeni prestanak padavina. U toku noći postepeno razvedravanje, vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od 14 do 17, a najviša od 21 do 24 stepena. Za sredu, 24. juna, meteorolozi najavljaju pretežno sunčano i malo toplije. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Minimalna temperatura od 14 do 17, a maksimalna od 22 do 26 stepeni. I u četvrtak, 25. juna, biće nastavljen trend malo toplijeg i pretežno sunčanog vremena. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od 13 do 16, najviša od 23 do 27 stepeni. U drugom delu sedmice dnevna temperatura biće u postepenom porastu, pretežno sunčano. Samo ponegde je uz lokalni razvoj oblačnosti, uglavnom u planinskim predelima, moguća pojava popodnevnih pljuskova i grmljavina. Na kraju panorame da se još jednom podsjetimo najvažnijih naslova koji su obeležili današnji dan. Prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Leskovac, broj obolelih od koronavirusa u našem gradu od početka epidemije je 596, Vlasotincu 114, Bojniku 27, Lebanu 45 i Medveđi 12. U COVID centru Leskovačke opšte bolnice, prema posljednjim informacijama, hospitalizovano je ukupno 49 osoba, primljeno je novih 8, a otpušten je jedan pacijent. Danas nije bilo upućenih u klinički centar Niš, ali je jedna osoba koja je primljena u jako lošem stanju preminula.
Prema preliminarnim rezultatima Gradske izborne komisije, od 117.670 upisanih birača, pravo glasa na lokalnim izborima u Leskovcu iskoristilo je 68.912, odnosno 58,56%. Bila je ovo Panorama za 22. jun. Hvala na pažnji i prijatno veče.